أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلا الله جل شانه غسبدار سوى سيطوة صلوات سلام دنسيما نبسانيك محمد صلى الله عليه وسلم نيغو چاسنو پوردicu أصحابه i na sve sljedbenike. Poštovani gledaoci, uvažena omladino, cijenjene sestre, draga braćo, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Koristim priliku da u ovome mubarek danu u narednih nekoliko minuta podijelim nekoliko korisnih savjeta sa omladinom. Počinjem sljedećim pitanjem. Zapitate li se ikada da li salavati koje učite, ako ih učite, dolaze direktno do poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili preko meleka i da li ikako dolaze do njega? Naravno, dolaze ako ste odani poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kroz djela, vjeru, uvjerenje, nutrinu i vanštinju kroz ponašanje. Ovo se posebno odnosi na omladinu, jer je to vrijeme kada se čovjek treba mijenjati. Jer kada ostari, svaka promjena mu tada jako teško pada. Ako svoj način života omladino promijenite sada, dok ste mladi, letit ćete do nebesa. A ako imate namjeru da se mijenjate kada ostarite, onda ćete do nebesa hodati poput iznemoglog starca. Naime, bogatstvo jednog naroda nije u blagu ispod zemlje, niti proizvodima u njoj. Bogatstvo nije u zlatu i srebru, niti su to računi u banci. Pravo bogatstvo jednog naroda su ljudi, bolje rečeno, njena omladina. Zato ako želiš da saznaš kakva će biti budućnost jednog naroda, onda se raspitaj o stanju omladine u njemu. Pitaj ih šta njihova omladina radi, čime se bavi, šta ih interesira, kojim je uzor, šta su joj životni ciljevi, šta rade, o čemu razmišljaju, o čemu sanjari, šta se zbiva na njihovim sjelima i njihovim seminarima. Kada budemo polagali račun pred uzvišenim Allahom Đelešanuhu, bit će i jedno pitanje koje se evo tiče ove naše današnje teme. Allah Đelešanuhu će nas pitati, kako poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže, za sljedeći. Na sudnjemu danu rob neće kročiti ni jednu stopu dok ne bude pitan za četvero. O životu u čemu ga je potrošio, o mladosti u šta ju je iskoristio, o imetku kako ga je zaradio i u šta ga je potrošio i o znanju kako je sa njim postupao. Počnite se mijenjati danas i poletite ka Allahu Đelešanuhu, ka njegovoj blizini i primite svjetlo koje vam on daje. Ako mu budete iskreni u robovanju, i ako budete odani poslaniku sallallahu alaihi wasallam, dobivat ćete opskrbu sa nebesa. On će vam zastor ukloniti i vidjet ćete njegovu ljepotu. Omladino, učinite promjenu u vašim životima i krenite na put koji vodi uspjehu. Ljudi jako često izabiraju pogrešne puteve kojima se kreću, puteve za koje oni misle da su lijepi, da nema ništa ljepši od toga. Ali, kada se pogledaju sa strane, ti putevi su posuti prašinom koja im ulazi u oči i od koje ne mogu da vide svoje sljepilo. Jedina prava ljepota je ljepota Allaha Đelešanuhu i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. I jedina prava ljubav je ljubav prema Allahu Đelešanuhu i njegovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Omladino, da li želite da se promijenite? Omladino, da li želite da se pokajete? Omladino, da li ste spremni da volite uzvišenog Allaha Đelešanuhu
i njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ako jeste, pa šta onda čekate? Lijepo je rekao šejh Dželaluddin Rumi, dođi, dođi kogod da si, ne mari i ako si griješnik ili nevjernik, ne mari i ako si posrnuo 1000 puta, dođi, dođi kogod da si, dođi takav kakav si. Omladino, zovem vas, dođite na put spasa. Put spasa je u džematu. Put spasa je slijeđenje Kur'ana i sunneta poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Selam vam, draga omladina.